Dobro večer, poštovani gledalci, ovo su novosti Srpske radio televizije. Srpski nacionalni savjet Crne Gore dobitnik je specijalne nagrade za najplemenitiji poduhvat godine koju dodjeljuje kompanija Večernje novosti iz Beograda. Nagradu je primio predsjednik Srpskog nacionalnog savjeta, dr. Momčilo Vuksanović. Tradicionalno 53. put za redom Srbije se poklonila najhumanijima, najhrabrijima, najnesebičnijima među nama. Na svečanosti u Skupštini grada Beograda uručene su plakete dobitnicima priznanja u akciji Večernjih novosti najplemenitiji podvig godine. Ako u čoveku postoji božanska čestica, a svakako postoji, ona se aktivira u dva slučaja. Kod velikih duhovnih nadahnuća nakon kojih dobijamo veličanstvenu muziku, genijalne slike, naučna otkrića koja menjaju svet i u slučaju kad čovjek bez razmišljanja zalaže ili žrtvuje svoj da bi spasao tuđi život. Evo nas 53. put među takvim ljudima. U godinama koje živimo, vremenu srušenih vrednosti, obesmišljavanja svega, ukinutog razgovora među ljudima, kad se odričemo reči i pretvaramo u mailove, u SMS-ove, kad ravnodušni prolazimo pored bolesnih, palih, skupčanih od zime ili bolova, ljudi zbog kojih smo danas ovdje vraćaju nadu da nije sve izgubljeno, da može i da mora drugačije. Kako kaže akademik i predsjednik žirija Matija Bečković, što su godine gore, a ljudi sve bezdušniji i plemeniti podvizi su sve ređi. Što se više ulaže u smrtila i opačila, što se jače raspaljuju mrzije i umrožavaju uvele duše, to su ovakvi podvizi i ovakvi pojedinci dragoceni. Valjalo bi da ne ponovimo nijednu reč koju smo izgovarali prethodnih decenija, jer je sa svakom godinom i svaki podvig nov, jedinstven i neponovljiv. Ne bi bilo čudo da su u ovoj čuvenoj akciji Večernjih novosti najmanje znali oni koji su ovo priznanje dobijali. U svakom slučaju, niko ko je neki plemeniti podvig učinio nije pomislio ni na kakvo priznanje, niti bi podvig bio plemeniti podvig kad bi se mogao povezati sa bilo kakvom računicom. Nisu znali ni da su sposobni za takvo herojstvo, ni ko su, ni odakle su, ni kakvi su oni za koje su se žrtvovali. Bili su u nevolji i to je bilo dovoljno da im se pritekne u pomoć. Nisu bili obavezni nikome ni pozvani ni od koga sem od svoje savesti, a šta je savest ako nije drugo ime za Boga? Specijalna nagrada za najplemenitiji poduhvat godine po izboru žirija na čijem je čelu akademik Matija Bečković u konkurenciji više stotina predloženih kandidata pripala je Srpskom savjetu zbog obnove i osveštanja spomen obilježja na Bojnoj njivi. Spomenik na Bojnoj njivi podignut je u čast junaka Mojkovačke bitke i Crnogorske vojske koja je pod komandom serdara Janka Vukotića u Prvom svjetskom ratu branila odstupnicu srpskim vojnicima prilikom povlačenja preko Crne Gore i Albanije prema Jadranskom moru. Spomenik na Bojnoj njivi početkom 2015. godine oskrnavili su nepoznati počinioci. Srpski nacionalni savjet uz blagoslov njegovog preosveštenstva episkopa Budimljansko-Nikšićkog Joanikija obnovio je spomen obilježje u septembru prošle godine i na njemu postavio krst, a osveštao ga je vladika Joanikije sa sveštenstvom eparhije Budimljansko-Nikšićke. Specijalnu nagradu za najplemenitiji poduhvat u ime Srpskog nacionalnog savjeta Crne Gore primio je predsjednik dr. Momčilo Vuksanović. Najplemenitiji u prošloj 2015. godini su i Marko Jakšić, Nikola Vlajković, Slobodanka Lekić, Irac, Mark Kiting, Mustafa Kolenović, Jovan Simić, Slaviša Kadić, Živorad Đurić, te žitelji naselja Stepanovićevo kod Novog Sada. Nisu ostali zaboravljeni ni Omer Mehić, Milovan Đukarić, Nebojša Drajić, Dževad Ljajić, Miroslav Veselinović i Ivan Miladinović.
poseda helikoptera Vojske Srbije i dvoje medicinara iz Novog Pazara koji su poginuli u padu letelice u Surčinu. Stradali su u pokušaju da spasu tek rođenu bebu malog Šahina Ademovića. Pored akademika Matije Bećkovića u žiriju najplemenitijeg podviga su i akademik Dušan Kovačević, glumice Tanja Bošković i Rada Đurčin, proslavljeni sportisti Dejan Bodiroga i Aleksandar Šapić, zamjenik načelnika VMA pukovnik dr. Dragan Dinčić, direktor Comtrade-a Veselin Jevrosimović i generalni direktor i glavni urednik kompanije Novosti Ratko Dmitrović. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov rekao je da je pridruživanje Crne Gore NATO u vještačko rešenje koje neće donijeti bezbjednost Sjevernoatlantskoj alijansi. Lavrov je u intervju listu Moskovski komsomolec naveo da narod Crne Gore nije zaboravio bombardovanje NATO-a. Ukazao je da nije stvar u Crnoj Gori, već u načinu na koji NATO tretira ne samo razvoj odnosa sa Rusijom, već i održavanje globalne bezbjednosti. Preuveličavanje mita o ruskoj prijetnji je neophodno da bi se opravdalo postojanje NATO-a. Vašington nije daleko od ideje da natjera Rusiju da ratuje na dva fronta, izjavio Lavrov. Upravo iz tog razloga se u Donbasu i dalje održavaju tenzije kako Rusija ne bi mogla ni na sekund da predahne i u potpunosti se posveti rešavanju problema u Siriji, rekao je Lavrov. Šef austrijske diplomatije Sebastian Kurz smatra da je moguće da Crna Gora postane dio tranzicione rute za migrante kada Austrija zatvori granice. On je rekao da će Austrija biti primorana da zaustavi priliv izbjeglica na svojim granicama, što će imati posljedice za čitav region. Kurz je razgovarao sa crnogorskim ministrom spoljnih poslova i evropskih integracija Igorom Lukšićem. Na pitanje da li je Crna Gora spremna da se pridržava raspodjele na osnovu kvota koje je odredila Evropska unija, Lukšić je ukazao da će Crna Gora svoju politiku sinhronizovati sa zemljama regiona i Evropske unije. Glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić rekao je da se danonoćno vodi specijalni rat protiv njega i njegovih saradnika u tužilaštvu od strane onih koji treba da budu krivično gonjeni. Katnić izrazio nadu da će dobiti pomoć Agencije za nacionalnu bezbjednost. Očekujem pomoć od onih koji rade kontraobavještajnu zaštitu i ako je ne dobijem, opet ću pobijediti one protiv kojih je pravda krenula, rekao je Katnić prilikom rasprave o problemima koji su nastali u imenovanju šefa specijalnog policijskog tima. Katnić je rekao da je do sada predlagao 4 ili 5 kandidata za šefa specijalnog policijskog tima, ali da je to direktor policije Slavko Stojanović odbio. Specijalni tužilac je kazao da rješenje ovog problema očekuje od vlade u okviru koje je uprava policije i da on više nema o čemu da pregovara na tu temu sa Stojanovićem. Građanski pokret otpora obratio se saopštenjem navodeći da samo ujedinjena opozicija pod sloganom pobjeda ili ništa može donijeti promjenu u Crnoj Gori. Navodi se da nedostižnih 50% plus 1 je moguće ostvariti samo sinergijom svih koji se zalažu za smjenu vlasti. Upravo zbog toga građanski pokret otpora gleda sa skepsom na eksperiment tranzicija diktatorskog u demokratsko društvo u Crnoj Gori. Fenomen u kome diktator ugovara uslove svog pada nije poznat političko-sociološkoj praksi. Podsjećajući da je podzemlje usko skopčano sa državnim vrhom, ovaj pokret napominje da uprkos protestima i preispitivanju povjerenja vladi, vječiti premijer sistem drži pod kontrolom. Skupštinska većina je multinacionalna i multikonfesionalna, pozitivna, socijalistička, liberalna, pronatovska. Baš kako međunarodna zajednica voli, navodi se između ostalog u saopštenju građanskog pokreta otpor. Asocijacija ljekara Nigerije optužila je nigerijskog milijardera Ročasa Okoroču da je organizovao mrežu za trgovinu ljudskim organima u Nigeriji u saradnji sa ratnim zločincem, sadašnjim šefom diplomatije tzv. Kosova Hašimom Tačijem, ali i sa zvaničnicima Turske i Hrvatske, objavila je nigerijska informativna agencija NAI, a prenose srpski mediji. Predsjednik asocijacije Filip Njemanze govorio je o trgovini organima na hitnom sastanku koji je organizovan u Overi, u glavnom gradu te nigerijske države. Vladina kancelarija je saopštila da su se tim informacijama bavile nigerijske bezbjednosne službe. Tači je na čelu trgovine organima u Evropi, rekao je predsjednik asocijacije ljekara Nigerije. Skupštinski odbor za odbranu i unutrašnje poslove dao je saglasnost na potvrđivanje sporazuma Srbije i NATO-a za podršku i nabavku o saradnji u oblasti logističke podrške. Državni sekretar u Ministarstvu odbrane Zoran Đorđević rekao je da je Srbija pristupanjem programu Partnerstvo za mir iskazala interesovanje i za učešće u multinacionalnim operacijama, a da se sporazumom, pored ostalog, smanjuju troškovi za učešće Srbije tim operacijama.
potpisivanjem sporazuma stvoriti pravni osnov za uništavanje navodnog viška ubojnih sredstava. Pretresno vijeće Haškog tribunala naložilo je Srbiji da do hapšenja troje članova Srpske radikalne stranke, Vjerice Radete, Petra Jojića i Jovo Ostojića, na svake dvije nedjelje tribunalu prilaže detaljni izvještaj o aktivnostima na ispunjenju tog naloga. Na početku današnjeg ročišta, tročlano sudsko vijeće je konstatovalo da Srbija više od godinu nije ispunila nalog tribunala za hapšenje i izručenje troje radikala. Iako je koordinator pravnog tima Srbije u Hagu, Saša Obradović najprije tražio da objasni koje je sve korake Srbija preuzela od januara, sud je odbio da ga sasluša uz konstataciju da Srbija ništa nije uradila da ih uhapsi. Obradović je nakon toga rekao da Srbija onda nema o čemu da izvještava sve do trenutka hapšenja. Predsjedavajući vijeća je upozorio na obavezu Srbije da bez odlaganja uhapsi i isporuči optužene, napominjući da nakon toga neće ni biti potrebe za izvještavanjem. Prije dvije noći u Haškom kazamatu preminuo je nekadašnji general Vojske Republike Srpske Zdravko Tolimir. Šef predstavništva Visokog komesarijata Ujedinjenih nacija za izbjeglice u Srbiji Hans Friedrich Schoder kaže da se rješenje za migrantsku krizu nalazi u prekidu vatre u Siriji. Austrijski šef diplomatije kaže da će smanjiti priliv izbjeglica i da će limitirati broj na 37.500 ove godine. Rekao je da je svjestan posljedica koje bi takva odluka mogla da ima. Rano je da se kaže, kroz Srbiju prođe ispod 2000 izbjeglica dnevno. Biće potrebno mnogo vremena pre nego što ova kvota bude ispunjena i istovremeno to nije pretočeno u zakon. Mislim da je Austrija zatražila samo mišljenje. Rano je za spekulacije. Schoder smatra da je malo vjerovatno da će Srbiju zadesiti velika koncentracija izbjeglica. Ne bi trebalo da paničimo, previše da brinemo. Broj se smanjuje na manje od 2000 na dan, za razliku od 10.000 koliko ih je bilo u oktobru. Sada tražimo održivo rješenje. Oni koji se plaše da bi Srbija mogla da postane kolektivni centar, tampon zona, nemaju validne razloge za to. Trebalo bi da na to gledamo profesionalno, ovakva mogućnost je veoma mala. Konflikt u Siriji na tursku granicu mogao bi da dovede oko 600.000 ljudi. Hiljade njih kampuje na zatvorenoj granici. Ankara kaže da je prioritet da ih zadrži na granici. Ovo je naravno strašno. Čim je počeo politički proces kako bi se zaustavio konflikt u Siriji, obnavlja se vatra, uključujući i bombardovanje teritorija na kojima su civili, što izaziva još više patnje, smrti. Turska vlada je jasno rekla, kada je reč o spasavanju života, oni neće zabraniti ulazak ljudi u Tursku. Ta zemlja je dobila obećanja, pomoći međunarodne zajednice da bi primila još izbjeglica, ali znajte, Turska je već dovoljno gostoprimljiva, udomila veliki broj izbjeglica, više od 2,5 miliona iz Sirije. Na konferenciji u Londonu prikupljeno je 10 milijardi dolara za pomoć sirijskom narodu. Ovo je bilo značajno. Prvi put se desilo da Ujedinjene nacije mogu da prikupe toliko novca u jednom danu za jedan konflikt. Verujemo da će biti dovoljno. To je za sljedeću godinu i da zadovolji najosnovnije humanitarne potrebe unutar Sirije i susjednih zemalja. 5 godina konflikta nateralo je pola populacije da napusti svoje domove, uključujući i 4,5 miliona izbjeglica. Svi moraju da rade na stvaranju mira u Siriji i drugim konfliktnim zonama, zaključuje Schoder. NATO namjerava da poveća vojno prisustvo u Crnomorskom regionu, izjavio generalni sekretar Sjevernoatlantske alijanse Jens Stoltenberg uoči sastanka ministara odbrane iz 28 zemalja u Briselu. Predstavnik Ruskog ministarstva zadužen za kontrolu naoružanja Mihajl Uljanov rekao je da je NATO na ivici da naruši osnovnu tačku dokumenta kojim se definišu odnosi između alijanse i Rusije. NATO se prema tom dokumentu obavezao da ne razmiješta velike vojne snage u blizini granica sa Rusijom. Stoltenberg je u Briselu najavio i da će NATO u Turskoj nastaviti sa raspoređivanjem baterija raketa Patriot kako bi pojačao vazdušnu odbranu Turske. Turski premijer Ahmet Davutoglu rekao je da će Ankara da plati svoj istorijski dug braći iz Alepa koji su pomogli odbranu Turske početkom 20. vijeka. Davutoglu je to obećao svega nekoliko dana pošto je Moskva upozorila na namjere turskih vlasti da izvrše invaziju na Siriju u momentima kada su opozicione snage pred porazom. Sirijska vojska napreduje na pozicije militanata u blizini Tel Rifata, posljednjeg uporišta terorista sjeverno od Alepa. U blizini granice sa Turskom značajne uspjehe nižu i Kurdi. Posljednjih dana su u pograničnim mjestima oslobodili sela Deir Džamal, Maranaz, Zijara i Hrejbi. Slijedi blok vijesti iz svijeta.
Najmanje 6 turskih vojnih aviona upalo je u vazdušni prostor Grčke, prenijeli su lokalni mediji citirajući neimenovane vojne zvaničnike. Kako pišu mediji, formacija od 6 letilica vojske Turske je uletila na grčko nebo na sjeveroistoku Egejskog mora, bez dozvole Atine. Također navedeno je da su bar 2 aviona bila naoružana. Incidenti na grčkom nebu su učestali s obzirom na to da Turska ne priznaje da zona od oko 10 km iznad ostrva u Egejskom moru pripada Grčkoj. Šef francuske diplomatije Laurent Fabius danas je najavio odlazak iz vlade, a zatim optužio Sjedinjene Američke Države, koje predvode međunarodnu koaliciju protiv Islamske Države, da ne radi dovoljno u rješavanju sirijskog konflikta. Postoje nejasnoće u koaliciji, neću da ponavljam ono što sam nekoliko puta rekao, posebno o vodećoj ulozi te koalicije. Nemam utisak da postoji dovoljno posvećenosti, rekao je Fabius novinarima poslije sastanka vlade. Šef američke vojne obavještajne službe DIA rekao je danas da ne vjeruje da će vlast sirijskog predsjednika Bašara Asada uskoro pasti ili biti poražena jer ima snažnu podršku Irana i Rusije. General Vincent Stewart rekao je pred Komitetom za oružane snage Sjedinjenih Američkih Država da će snage lojalne Asadu vjerovatno povratiti neke ključne teritorije. Asad je sada sigurno u mnogo boljoj pregovaračkoj poziciji nego što je bio prije 6 mjeseci, rekao je Stewart. Američki general je također rekao da očekuje da se poslije izvjesnog vremena raziđu interesi Rusije i Irana u Siriji. Više od 100 osumnjičenih članova mafijaškog klana u Kataniji na istoku Sicilije uhapšeno je na osnovu optužbi da su iznuđivali novac i švercovali drogu, saopštila italijanska policija. U operaciji je raskrinkana porodica Laudani, a hapšenja su izvedena na Siciliji, u unutrašnjosti Italije i u inostranstvu, navodi se u saopštenju Karabinjera. Među uhapšenima su i žene koje su, kako navodi policija, preuzele upravljanje organizacijom nakon što su muškarci stavljeni za rešetak i uspostavile fond za pomoć porodicama članova klanova koji su u zatvoru. Jedan slon protutnjao je danas ulicama grada na zapadu Indije, rušeći sve pred sobom natjerao je stanovništvo na bijeg. Slon je odlutao iz šume Bajkuntapur, prešao put i malu rijeku dok nije došao u grad Siliguriju. Nakon više časova slon je uspavan, policajci su morali da iskoriste kran kako bi životinju odnijeli iz naselja. Lokalni mediji navode da je uznemirena životinja nanijela veliku materijalnu štetu na okolnim kućama, rušeći zidove i noseći stubove. Fudbal reprezentacija Srbije s jutra na Evropskom prvenstvu od 18:30 igra svoje prvo polufinale. Rival je selekcija Rusije koja je slavila protiv Azerbejdžana. U drugom polufinalu sastaće se Kazahstan i Španija. Definitivno ovo je deo sna. Ne bismo dovoljili sad da se završi. Ostaje još jedan korak da dođemo do samog finala i mislim da sada nije vrijeme da stanemo. Snažan protivnik je jedna od najozbiljnijih ekipa koja već posljednjih par prvenstva dolazi do same završnice. Jako iskusna ekipa sa par Brazilaca koja zna kako se igraju ovakve utakmice. Međutim, mi smo posljednjih par utakmica gubili od njih testnim rezultatom uvijek 2-1, 3-2, 4-3. Poslije smo izgubili u Turskoj, u Izmiru, na kvalifikacijnom turniru za svjetsko prvenstvo gdje smo dobili 2-1, gdje možda nije zasluženo, ali mislim da će se to, nadam se, tačnije da će se to već sutra vratiti. Vrijeme u Crnoj Gori s jutra promjenjivo oblačno, uglavnom od sredine dana u južnim i centralnim predjelima mjestimično slaba kiša. U kasnim poslijepodnevnim satima i tokom noći u višim planinskim predjelima na sjeveru moguć slab snijeg i susnježica. Vjetar slab do umjeren, ponegdje na udare pojačan, uglavnom južni. Jutarnja temperatura od -6 do -7, najviše dnevno od 1 do 13 stepeni. Podgorica promjenjivo oblačno, tokom prije podneva sa sunčanim intervalima, u poslijepodnevnim satima i tokom noći uslovi za uglavnom slabu kišu. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera, jutarnja temperatura oko 6, najviša dnevna 11 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti Srpske radio televizije. Hvala vam na pažnji.